Realizacija projekta prečišćavanja pitke vode u Zrenjaninu uslovljena je koordinisanim radom i ispunjavanjem obaveza obe ugovorene strane u tom procesu. Sve aktivnosti se sprovode u skladu sa planiranom dinamikom realizacije projekta, saopšteno je iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zrenjanin. 8. decembra prošle godine postrojenje je preuzelo vodosnabdevanje grada kako bi u okviru prve faze isporučilo u gradsku vodovodnu mrežu vodu bez boje, mirisa i ukusa i nakon 2 meseca ta faza je uspešno i realizovana. 10. februara Vodovod je ponovo preuzeo vodosnabdevanje kako bi počela faza 2 na postrojenju, odnosno implementacija opreme i dodatne opreme i planirani građevinski radovi. Dosadašnji rad sa Metitom i njihovo ulaganje u postrojenje i faza 1 koja je uspešno realizovana nas uveravaju da će i faza 2 biti u najkraćem roku realizovana, da će nakon toga postrojenje raditi u punom kapacitetu i obezbediti vodu u skladu sa pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Iz Vodovoda najavljuju i da se dalje nastavljaju aktivnosti koje se tiču unapređenja vodovodnog sistema grada. Ugovorne obaveze javnog komunalnog preduzeća Vodo i kanalizacija su da obezbedi dovoljne količine sirove vode za dalju preradu na postrojenju. Zahvaljujući kontinuiranom višegodišnjem ulaganju u izvorišta, dakle se grad snabdeva vodom i te količine sirove vode posjedujemo, imamo i više od potrebnih količina, ali pored toga ove godine bušit ćemo 6 novih bunara kao rezervu vode i nastavljamo radove na automatizaciji izvorišta SCADA sistema za daljinsko praćenje i kontrolu. Kontinuirano unapređenje izvorišta dalo je rezultate i tokom protekle 2 letnja perioda i talasa toplih vrućina kada smo uspeli da obezbedimo dovoljne količine vode stabilnog pritiska za potrebe građana. Prošle godine završili smo izgradnju 17 mernih mesta na gradskoj vodovodnoj mreži koja su povezana s SCADA sistema za daljinsko praćenje, kontrole i protoka i gubitaka vode i taj sistem funkcioniše i beležimo rezultate monitoringa. Sa Metitom zajedno uradili smo projekat za smanjenje gubitaka vode u gradskoj vodovodnoj mreži. U naredna 2 meseca očekujemo i završetak zamene 20 km vodovodnih cevi u gradu koje su starije od 50 godina i izgradnju još toliko kilometara priključaka koji vode od novopostavljene mreže do objekata korisnika. Završeni su radovi u naseljima Ruže, Šuman, Šumica, prošle godine i na potezu Karađorđev trg. Trenutno su pri kraju radovi u naselju Mala Amerika gde se vrši povezivanje objekata na novu mrežu i krajem prošle godine počeli su radovi u centru. Pomenuti radovi imaju za cilj unapređenje sistema vodosnabdevanja, da se smanje gubici vode u mreži, da se što više eliminišu kvarovi na mreži i da se obezbedi dovoljna količina sirove vode za potrebe postrojenja.